Tokom obeležavanja seoske slave u Aleksinačkom selu Mozgovu organizovano je takmičenje u spravljanju gulaša, tradicionalnog srpskog jela od mesa i povrća. Takmičenju je prisustvovao, a i gulaš probao, naš dopisnik iz Aleksinca Dušan Stevanović. Da čujemo njegove utiske i vidimo šta je zabeležila njegova kamera. Na nedavnoj seoskoj slavi koja je održana u Mozgovu kraj Aleksinca, između ostalog, organizovano je i takmičenje u pravljenju gulaša. Učestvovale su 4 ekipe iz sela Kraljeva, Rutevca, Bovna i Aleksinačkog Rudnika. Posle 2 sata spremanja, žiri je za najbolji gulaš proglasio gulaš ekipe iz Bovna. U pravljenju ovog jela učestvovale su Danijela Minić, Suzana Jocić, Nataša Stojanović i Vukica Radovanović. Gulaš smo pravili od čistog svinjskog mesa, svežih i suvih pečuraka, vrganja i malo slanine. Naravno, začini su ti koji daju konačan ukus gulašu, ali to je mala kulinarska tajna, rekla je Suzana Jocić, jedna od učesnica pobedničke ekipe. U kulturno-umetničkom programu nastupio je i hor dece isključivo prvog razreda osnovne škole iz Mozgova sa dirigentom Ljiljanom Mijailović, koji su pevali duhovne pesme Vladike Nikolaja. Na kraju programa nastupila su kulturno-umetnička društva Mladost iz Žitkovca i Bukovik iz Mozgova. Iz Mozgova, koja se nalazi između Aleksinca, Ražnja i Soko Banje, za televiziju Laser, Dušan Stevanović.